Lige prvaka za žene. SFK 2000 Sarajevo, ženski fudbalski klub Chelsea. Vas, još jednom vam se zahvaljujem u ime SFK 2000 Sarajevo i fudbalskog kluba Sarajevo što ste danas došli da date podršku višestrukim šampionkama Bosne i Hercegovine. Ja vas molim da svih 90 minuta podržimo naše djevojke bez obzira na kretanje rezultata. To će nam svakako mnogo značiti. Hvala vam lijepo. Thank you.
SFK je bilo Sarajevo Chelsea 0-1, prvi gol postigla Mili Brajt. Thank you.
Thank you.
SFK 2000 Sarajevo Chelsea 0-2. Drugi gol za Chelsea postigla Drew Spence. Thank you.
Sar SFK 2000 Sarajevo Chelsea 0-3. Treći gol postigla Marijan Torres Goti. Thank you.
igraće se jedna minuta na nadoknade izgubljenog vremena.
drugo poluvrijeme, prve utakmice 16. finala Lige prvaka za žene. Nakon prvih 45 minuta SFK Chelsea 0-3. Thank you.
iz nove ekipe SFK iz igreza za Sabrem 5, Svjetlana Crna. U igru ulazi Sabrem 24, Šejlan Selimović. Yeah!
Priznaju ekipi SFK iz igre izlazi sa brojem 14, Marijana Medić. U igru ulazi sa brojem 18, Alma Kamerić.
Izmjena u ekipi Chelsea, iz igre izlazi sa brojem 8, Karen Kearney. U igru ulazi sa brojem 15, Bethany England. Izmjena u ekipi Chelsea, iz igre izlazi sa brojem 4, Millie Bright, u igru ulazi sa brojem 20, Jonah Anderson.
izmjena u ekipi Chelsea, Zivriznozi sa brojem 24, Drew Spence, Vigrozi sa brojem 5, Sofia Ingold.
izmjena u ekipi SFK iz igre izlazi sa brojem 9 Tamara Gojac. Dame i gospodo, molim vas da velikim aplauzom pozdravimo našu najmlađu igračicu, 15-godišnju Anju Krajnić. SFK Chelsea 0-4, četvrti gol za Chelsea postiga Soyon-ji. Thank you.
SFK Chelsea, Ola Tate, peti gol postigla Adelina Inha. Thank you.
finale utakmice SFK Lijepa Sarajevo Chelsea 0-5. Hvala gospoda, hvala lijepo što ste našim prisustvom uveličali ovu veliku utakmicu. Našim djevojkama želimo sreću uzvratu i još jednom čestitamo na velikom uspjehu i plasmanu među 32 najbolje evropske ekipe. Hvala lijepo.